interesovanje za utakmicu između Partizana i Genka bilo je ogromno. Ulaznice za Jug planule su istog dana. Kao što vidite, tribine stadiona Partizana su pune, a UEFA televizija je i ovoga puta na licu mesta. Srpski predstavnik u kvalifikacijama za Ligu šampiona Partizan nije uspeo da se plasira u četvrto kolo na korak od Lige šampiona. Pred oko 30.000 gledalaca na stadionu u Humskoj, izabranici Aleksandra Stanojevića odigrali su nerešeno 1-1 sa predstavnikom Belgije Genkom i tako ukupnim rezultatom 3-2 u korist belgijske ekipe ispali iz daljeg takmičenja za Ligu šampiona. Partizan tokom cele utakmice napadao i stvarao šanse, ali se po ko zna koji put ponovio nedostatak koncentracije u 16-tercu i igranje rukom, koje je ovog puta direktno uticalo na konačan ishod. Gol za Partizan postigao je Tomić u 40. minutu, dok je izjednačujući pogodak postigao Fosen sa 11 metara u 58. minutu utakmice. Žao mi da smo ispali na ovakav način, mislim da smo mnogo više pokazali od Genka u obe utakmice, gde je protivnik postigao golove iz dva penala, po meni vrlo čudna i tamo i ovde, pogotovo ovde, imali smo mi isto situaciju za penale pa nismo dobijali, ali mislim da smo sve vreme diktirali ritam i ovde i tamo, da smo bili bolji, da nam je protivnik, mislim, jedan put danas samo šutnu na go, nije nas ugrozio ni jedan put, sve vreme smo diktirali, bili bolji i žao mi je zbog cijela ove atmosfere, zbog navijača Partizana, da zasluženu pobedu koju smo imali u rukama ispustimo iz naših grešaka i grešaka na ljudi na koje ne možemo da utičemo. Igrači Partizana takmičenje u Evropi nastavit će u kvalifikacijama za Ligu Evrope, a sutrašnjim žrebom u Nijonu znaće se protivnik sa kojim će se boriti za ulazak u grupnu fazu Lige Evrope. Što se tiče našeg drugog predstavnika, fudbalera Crvene zvezde, danas na Marakani sa početkom od 20:30 igraju revanš meč protiv letonske ekipe Ventspils. U prvom meču letoni izabranici Roberta Prosinečkog slavili su sa 2-1.